Milan Tegeltija neće više biti na čelu Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH, saopštio je to danas na konferenciji za medije u Banja Luci. Sve ističe kulminiralo na posljednjoj sjednici VSTS-a kada je čuo dvije vrste rasprava. Jedne su, kaže, bile zasnovane na zakonu, a druge nepravične i populističke koje su u svakoj suprotnosti sa osnovnim principima vladavine prava. Pojedini su mi sudili bez suđenja i dokaza čija se autentičnost ne može utvrditi. I sam sam glasao za treći zaključak da razmotrim pitanje moje ostavke, podsjeća Tegeltija, i poručuje da će sljedeće sedmice podnijeti ostavku na sve funkcije u VSTS-u. Poručio je da je ova odluka konačna. Možete vrlo brzo očekivati i moju odluku o ostavci na sve pravosudne funkcije, jer više nisam siguran da mogu i želim da budem dio pravosudnog sistema u ovakvim okolnostima potpunog bezakonja na nivou Bosne i Hercegovine. Također, podnijeću ostavku i na mjesto potpredsjednika Komisije za polaganje pravosudnog ispita na nivou Bosne i Hercegovine u okviru Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine. Naglasio je da su pritisci svakodnevni, stravični i nepodnošljivi. Moja bezbjednost na mjestu predsjednika VSTS-a ne postoji. Moj život je ugrožen jer je u Sarajevu stvorena atmosfera linča i nemam povjerenja. Vrlo brzo, nakon današnjeg dana, pokušat će se izvršiti smjena glavnog tužioca tužilaštva BiH, rekao je on. Posebno će na udar doći ljudi iz Republike Srpske. Ali i dio građana Federacije Bosne i Hercegovine, koji su oponenti politici Stranke demokratske akcije. Biće to potpuno preuzimanje u tom slučaju kontrole nad društveno-političkim i ekonomskim životom u cijeloj Bosni i Hercegovini, odnosno pokušaj takvog preuzimanja i u Republici Srpskoj. Tegelt je dodao da očekuje da će ostavke u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu podnijeti Goran Vezirević, Slavo Lakić, Berina Alihođić, Selim Kerimehić i Biljana Simonović.